Simptomi gripa su već svima uglavnom poznati. Visoka telesna temperatura, bol u mišićima i zglobovima, kijavica, groznica i kašalj. I kod ove bolesti važi pravilo da ostanemo kod kuće, odležimo je, pijemo što više tečnosti i ublažavamo simptome. Kod većih tegoba važno je znati da pomoć treba da potražimo od naših izabranih lekara, a ne u hitnoj medicinskoj službi koja se bavi drugim zdravstvenim problemima. Unazad, pa moglo bi se reći nekoliko nedelja, imamo povećan broj pacijenata sa simptomima gripa. Da podsjetim pacijente, to su simptome povišena temperatura, kašalj, bolovi generalizovani u telu, malaksavost. U tom slučaju, posebno ako dođe do povišene temperature, treba da obavezno ljudi da se jave svom izabranom lekaru. Razlog je naravno ove zime koje praktično nije bilo, kako se čini neće ni biti, naravno to pogoduje mikroorganizmima. Koji su to razlozi kad pacijenti treba da zatraže pomoć, a dokad mogu sami sebi da pomažu u ovim situacijama? Pa uglavnom fundamentalni simptom je povišena temperatura, preko 38 stepeni, ta treba obavezno da se jave svom izabranom lekaru, da se izvadi krv, da se eventualno uradi antibiogram, sve što je potrebno dijagnostički da se uradi, da se proceni lekar izabrani, da li je to za neku terapiju ili za kućno lečenje. Da li se od ovog gripa može dobiti kasnije i upala pluća? Apsolutno, može, posebno hronični pacijenti sa hroničnim plućnim morbiditetom, obavezno da se jave lekaru, naravno da podsjetimo i da postoji vakcina, posebno za starije, za plućne bolesnike, apsolutno to može da se iskomplikuje, kažem, posebno kod tog dela stanovništva. Bržem lečenju gripa svakako će doprineti i bolje stanje našeg imunog sistema. Zato treba da ga ojačamo pre bolesti, ishranom bogatom mineralima i vitaminima, naravno fizičkom aktivnošću i boravkom na svežem vazduhu.